Do srede 16. jula očekuje se retka pojava poslepodnevnih pljuskova i grmljavine, a temperature vazduha bit će u porastu. Prema prognoziranim vrednostima, u narednom desetodnevnom periodu na većem delu teritorije Srbije prevladavaće normalni uslovi vlažnosti. Toplo i suvo vreme tokom većeg dela proteklog perioda pogodovalo je aktivnosti insekata štetočina. U zasadima jabuke prisutna je prva i druga generacija jabučnog smotavca, tako da je procenat položenih jaja znatno veći. U zasadima šljive konstatovana su položena jaja druge generacije. U toku je let druge generacije pepeljastog grožđanog moljca. U pogledu ratarskih kultura zabeleženi su prvi ulovi kukuruzne zlatice, a prisutan je i kukuruzni plamenac. Na krompiru je utvrđeno prisustvo i maga i jaja druge generacije krompirove zlatice, a u usevu kupusa nekoliko štetnih vrsta kao što su kupusni moljac i bela kupusna mušica. Nestabilno i toplo vreme tokom prvih dana jula pogodovalo je razvoju biljnih bolesti kao što je trulež plodova i šupljikavost lista koštičavog voća. Vremenski uslovi pogoduju razvoju plamenjače i pepelnice na vinovoj lozi. U usevu šećerne repe registrovano je povećanje broja pega od prouzrokovača sive pegavosti lista, dok je na krompiru prisutna plamenjača. Zbog nabrojanih opasnosti, potrebno je da češće obilazite svoje zasade i reagujete odmah nakon što ste problem uočili.